U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, u današnjem evanđelju apostol i evanđelist Matej nam donosi priču o jednoj od najvažnijih stvari koje od nas traži Gospod Isus Hristos. Kada se ova tema radila na času pravoslavnog katehizisa, dok sam bio veroučitelj, uvijek sam deci postavljao pitanja kako bi ih uveo u nastavnu jedinicu koje su najvažnije hrišćanske vrline. Deca bi lako dolazila do odgovora s obzirom da su na času verske nastave, ali za nas odrasle ovaj odgovor bi bio za razmišljanje, jer često zaboravimo šta je to što je osnov našeg hrišćanskog života. A to je, draga braćo i sestre, vera koja uvijek ide uz nadu i ljubav. Gospod nas je poslao u ovaj svijet ne da budemo žitelji greha, zla i smrti, nego života večnog, vere u jednog istinitog Boga. A šta je vera u jednog istinitog Boga? Kada smo mi pravi hrišćani? Kada je svako od nas pravi hrišćani? Pa onda kada verujemo u Hrista kao jedinog istinitog Boga, kada živimo po njegovim zapovestima, idući kroz ovaj svijet i sledujući njegovim svetim vrlinama. A bez vere, kao što nam svedoči sveti apostol Pavle, nije moguće ugoditi Bogu, jer onaj koji prilazi Bogu treba da veruje da Bog postoji i da on nagrađuje one koji ga traže. Da Bog zaista prima i nagrađuje sve one koji mu sa verom pristupaju, o tome nam svedoči i ova kratka priča koju smo čuli iz današnjeg svetog evanđelja. Vidimo da evanđelist Matej govori da su bolesnog doneli. To znači da on nije bio sam, već da je imao prijatelje koji su verovali da će Hristos isceliti njihovog prijatelja. Videvši Hristos veru, njihov uzviknu: Sinko, opraštaju ti se gresi tvoji. Evanđelist Matej ne kaže ugledavši njih ili videvši njihov trud, nego baš stavlja akcenat na veru. To je zbog toga što se ljudi mogu truditi u dobru i iz loših pobuda. Mogu da čine dobra dela da bi ih drugi ljudi primetili i pohvalili ih, ili da čine dobro da u stvari iza njihovog spoljašnjeg truda se krije koristoljublje i želja da se sa malim dobročinstvom pokriju veliki gresi. U ovom slučaju ništa od toga nije bilo uzrok ovolikog truda, nego je uzrok bila isključivo vera da Gospod može da spasi ovog njihovog bolesnog prijatelja. Posle iseljenja imamo trenutak gde Gospod Isus Hristos vidi pomisli književnika koji su u sebi pomišljali ko je on da ima vlasti da grehe oprašta. Vidimo da su književnici zavidni, jer im nije bitno to što je čovjek isceljen, već im je bitno pitanje Hristovog identiteta. Pitamo se šta bi na kraju sa književnicima. Zašto i oni uz narod ne proslaviše Boga? Ne proslaviše zato što je nemoguće slaviti Boga onome koji u srcu svome drži nečistu pomisao. Ko u srcu gaji sumnju, neverje, maloverje ili praznoverje, taj Boga ne slavi. Jer srce nečisto i misli nečiste sprečavaju bogoviđenje i slavoslovlje. A mi, draga braćo i sestre, iz ovoga izvucimo sljedeću pouku: odbacimo prazno ljudsko mudrovanje i srca svoga isterajmo svaku rđavu misao. Jer kao što smo vidjeli, samo jedna nečista pomisao može nas spriječiti da slavimo Boga i da se divimo njegovim delima. Ne učinimo li tako, ostaćemo i mi zauvek maloverni kao i ovi književnici iz današnje evanđelske priče. Neka bi Gospod dao da se izbavimo od te nevolje i da zadobijemo onakvu veru kakvu su imali ovi obični ljudi, kojima evanđelist Matej čak i imena ne pominje, kako bismo mogli čistog srca da slavimo prečasno i veličanstveno ime Oca i Sina i Svetoga Duha,
u sve vekove. Amin.